Projekat podrška održivom povratku koji realizuje međunarodna organizacija CRS u saradnji sa opštinom Tesliće traje već 5 mjeseci i do sada je već pokazao svoju opravdanost. Ima za cilj zapošljavanje u poljoprivrednom sektoru i s namjerom je usmjeren ka povratničkoj populaciji. Ovaj put kroz njegovu drugu fazu obavljena je distribucija repromaterijala i opreme za plasteničku proizvodnju za 17 korisnika koji su ispunili neophodne kriterijume. Ova pomoć će mi dobro doći za moj plastenik koji sam dobila od opštine, da mogu proizvod sebi i prodat što, ako mognim. Tako. Inače, koliko dugo se bavite poljoprivrednom proizvodnjom? Pa ja se dugo bavim, ali ove sam godine dobila plastenik pa sam pošla proizvod paprike, paradajz, krastavca i tak te stvari. Vratio sam se 2001. godine u Tesić. Ova pomoć će nam jako, jako dobro doći svima nama povratnicima i onima koji su domicilno stanovništvo u Tesiću, isto tako, kroz naše proizvode, normalno. Inače, kojom proizvodnjom se vi bavite? Pa trenutno je plastenička proizvodnja i kozasta, ima nešto koza. U opštinskoj upravi kažu da je projekat podrška održivom povratku dobro prihvaćen i da je kroz prvu fazu realizacije nekoliko porodica uspješno organizovalo proizvodnju i privređivanje. Ističu da je ukupna vrijednost 65.000 konvertibilnih maraka, te da je obaveza opštine bila da u projektu učestvuje sa 1/5 sredstava. Prije svega bilo je dodijeljeno 4 plastenika, 5 stevanih junica. Bilo je preko Centra za socijalni rad dodijeljena jednokratne novčane pomoći. Dodjela repromaterijala je sam nastavak tog projekta. Naravno, u projektu učestvuje CRS i načelnik opštine Tesla. Projekat podrška održivom povratku ne završava se na ovoj dodjeli materijala i opreme za plasteničku proizvodnju, tako da se u narednim danima može očekivati još sličnih aktivnosti, o čemu će aplikanti biti obaviješteni preko nadležnog opštinskog odjeljenja.